Borbena gotovost proglašena je 26. decembra zbog situacije na severu Kosova. Stanje povišene borbene gotovosti u Vojsci Srbije ukinuto je odlukom predsednika i vrhovnog komandanta Aleksandra Vučića, potvrđeno je Tanjug u predsedništvu. Borbena gotovost proglašena je 26. decembra zbog situacije na severu Kosova. Tada je Vučić kao vrhovni komandant Vojske Srbije naredio da vojske sve jedinice MUP-a budu u najvišem stepenu borbene gotovosti.